Pa ništa, u subotu nas očekuje teška utakmica protiv nezgodne ekipe koja je jako dobro plasirana ove sezone, koja je pokazala da može da igra sa svakim ako im se to dozvoli, ako im se da prilika. Veoma borbeni, sa dobrom odbranom, tako da očekuje nas teška utakmica i nadamo se da ako uđemo full motivisani i spremni sa respektom prema protivniku, da rezultat neće izostati.